Pricjednička tranzicija u Sjedinjenim državama treba da osigura rade države bez prekida. Steven Wayne je profesor na Univerzitetu Georgetown. Yes, tranzicija, tranzicija treba da obezbidi stabilnost dok se vrši prelaz na političko ustrojstvo pobjedničkog kandidata. Centar za predsjedničku tranziciju pri partnerstvu za javnu službu pomaže ovogodišnjim kandidatima u pripremi da preuzmu vlast već od prvog dana. Predsjedničke tranzicije su uvijek bila velike i kompleksne i period ranjivosti za našu zemlju, ali smo mišljenja da, ako joj pristupimo strateški, prelaz na novu administraciju pruža veliku mogućnost za što efikasniji rade države. Timovi za prelazak sakupljaju informacije, razmatraju kandidate za kabinetske pozicije u novoj administraciji i vrše koordinaciju sa Bijelom kućom. Proces tranzicije je zamišljen tako da bude imun od neprijateljstava tokom kampanje. Izbori nas razdvajaju, ali nakon njih moramo ponovo raditi zajedno. Vlada i dalje funkcionira jer ljudi i dalje zahtijevaju usluge. Ali prelazak bez problema podrazumijeva zdrave institucije. Pomoć novim ljudima u preuzimanju vlasti, dakle čak i ako vam se ne dopadaju, čak i ako niste glasali za njih, veoma je važna. Prema profesora Wayneu, proces tranzicije je bio najuspješniji između administracije republikanca George W. Busha i demokrate Baracka Obama 2008. godine. Glasnogovornik Bijele kuće Josh Ernest kaže da su Obama i njegov tim imali ogromnu korist od takvog prelaska. Mislim da je to bio odraz profesionalizma i demokracije, a predsjednik Obama i njegov tim su odlučni da nastave sa tom praksom. Kongres je prvi zakon o tranziciji donio 1963. godine za vrijeme predsjednika Johna Kennedyja, ali nakon atentata i preuzimanja vlasti od strane Lyndona Johnsona koji je kasnije pobjedio na izborima, prvi formalni prelaz između dvije administracije se desio tek 1968. godine kada je Richard Nixon postao predsjednik.